Za vaučere za odmor u Srbiji u 2017. od početka godine do danas stiglo je 52.000 zahteva, izjavio je ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić. U 2016. godini podeljeno je 46.000 vaučera, a za 5,5 meseci u 2017. godini premašen je prošlogodišnji broj izdatih vaučera. Upravnik pošte u Brusu, Radoljub Aleksić, ističe da je interesovanje Brusjana veoma malo i da je od početka ovogodišnje akcije podneto samo 42 zahteva. Za naš program objašnjava šta je neophodno za dobijanje besplatnih vaučera i ko ih može dobiti. Na našim šalterima, prema našoj evidenciji, je do sada prijavljeno 42 korisnika. Interesovanja, nažalost, u Brusu nema mnogo, ali da pojasnimo ponovo ko ima pravo na vaučere. Pravo na besplatne vaučere koje je raspisalo Ministarstvo trgovine i turizma u saradnji sa Ministarstvom za telekomunikacije, a tehnički deo posla obavlja pošta, propisuje sledeće propise. Znači, pravo na besplatni vaučer imaju svi penzioneri čija je penzija manja od 60.000 dinara, svi zaposleni čija su primanja manja od 60.000 dinara, nezaposlena lica, ratni vojni invalidi, poljoprivrednici itd. Da bi ostvarili besplatni voucher, znači moraju doći na sve šaltere pošta, znači u Srbiji mogu to vrlo precizno da urade, popunjavaju jedan obrazac prijavu, zatim moraju da imaju kopiju lične karte ili pasoša koji je znači važeći dokument za identitet, moraju da imaju obrazac iz banke o primanjima ili pak ček zadnji koji je prijem gde potvrđuje da je primanja manje od 60.000 dinara. Nakon toga radnik na šalteru aplikaciji popunjava jednu potvrdu i vidi se da li ostvaruje prava. Kad to završi, potpisuje i znači mora da ima takođe rezervaciju od ugostiteljskih objekata gde može da ostvari znači besplatni voucher. Kako će znati ko je, znači na sajtu Ministarstva turizma tačno stoje koji to hoteli su kategorisani koji mogu da ostvare znači pravo na voucher, a korisnik donosi da je rezervisao hotel znači u tom i tom periodu, znači i koji donosi, koji ne smije da bude stariji od 15 dana. Znači, nakon sve te procedure, znači, on dobije potvrdu i nakon toga izlazi da li je ostvario. Konkurs traje, znači, od 1.1.2017. do 15.10.2017. Vrednost vaučera je 5.000 dinara. U početku su bila planirana sredstva za 60.000 vaučera, ali kako se akcija ne bi prekidala, vlada Srbije je iz budžetske rezerve izdvojila dodatnih 100 miliona dinara, odnosno sredstva za 80.000 vaučera, za koje će zainteresovani moći da konkurišu do 15. oktobra ove godine.